Na kvalitet našeg života u velikoj meri utiče zagađenje vazduha. Ovaj faktor bitno utiče na razvoj i zdravlje čoveka, ali i životinja, biljaka i cele prirode. O zagađenju vazduha u Šidu razgovaramo sa Tihomirom Stamenkovićem, rukovodiocem Odeljenja za inspekcijske poslove. Kažite nam, da li se meri stepen zagađenja vazduha u ovoj opštini? Sama činjenica da konstatujemo da postoji zagađenje vazduha i kvaliteta vazduha u Šidskoj opštini nam govori da smo morali da dijagnostifikujemo koji su činioci koji utiču na loš kvalitet vazduha. I tu možemo da razvijemo u nekoliko segmenta šta je to uzrok loše kvaliteta vazduha ako taj vazduh i postoji. Naravno, ja bih recimo imputirao da na prvo mesto stavim saobraćaj koji je vrlo intenzivan kroz Šid i Šidsku opštinu, što zbog blizine granice kod koje se nalazimo i svog onog transporta i ovog terenskog i teretnog koji prolazi kroz grad, naravno ostavlja posljedice na kvalitet vazduha. Znači, sve ono što prođe s nekim svojim delom, iako prođe, se zadrži, ostavi uticaj na kvalitet vazduha u toku dana, u toku mjeseca, u toku godine. Naravno, taj intenzitet je različit u različitim vremenskim periodima dana i u različitim godišnjim dobima. Ali intenzitet zaobrate svakako postoji cijele godine. Pored toga, znači, rekao bi da ono što utiče na zagađenje vazduha su svakako zagađenje iz fabričkih pogona koje imamo, ali oni su, da kažem, kontrolisani i nešto što se meri i drži na nekoj meri koja je dozvoljena. Svakako, znači, iz tih fabričkih dimnjaka nam izlazi ugljen monoksid i ugljen dioksid, koji je kao takav zagađujuća materija i protiv toga treba da se borimo. I naravno, na kraju, ali ništa manje važan efekat zagađenja vazduha je svakako zagađenje vazduha iz dimnjaka kod kuće koje ložimo svaki dan da bi se ogrejali, i značajnu količinu zagađujućih materija na taj način sprovodimo u vazduhu, odnosno to udišemo svaki dan. Da li su predviđene kazne za zagađivača? Kazne su nešto što svaka inspekcija najmanje voli da priča, ali svakako da postoje. U zavisnosti, naravno, i od zagađivača i od materije koja se zagađuje. Ono što pratimo kao nivo, kao lokalna samouprava, po zakonu imamo obavezu, je svakako i nivo benzena, sumpor dioksida, ugljen monoksida, ugljen dioksida, čađi, prašine, polenog praha, svega onoga što je zagađajuće, što bi moglo da predstavlja problem prilikom disanja i ljudi živog sveta. I naravno, da kao lokalna samouprava predviđamo u budžetu značajne sredstva da taj monitoring kvaliteta vazduha i uradimo, koji se radi cijele godine, kvartalno, i u zavisnosti od, kao što sam rekao, u zavisnosti od doba godine je različit stepen zagađenosti. Samim tim mora tako i da se prati i beleži. Ono što mogu da pohvalim, naravno, sve je vezano za kaznenu politiku, naše fabričke pogone koje imamo na teritoriji opštine Šid su u dosadašnjem svom poslovanju značajna sredstva investirala u zaštitu kvaliteta vazduha, u filtere koji su postavljeni na izlazim cevima iz pogona. To su milionske sume i u dinarima i u eurima, i to je nešto što je pohvalno, svakako treba izraziti kao dobra praksa. Tu je značajno sredstva koje su uložila Victory Oil, koje je uložila Team Izolerka, kao dva, ajde kažem, najjača pod navodnim znacima moguće zagađivača. Samim tim su i najveću odgovornost pokazali i uložili sredstva, i ajde kažem, to je nešto što je monitoring na dnevnom, mjesečnom, godišnjem nivou. Imamo izveštaje koji dolaze u inspekciju svakodnevno. Kaznena politika, da skratimo priču na maksimalno
U ovom delu inspekcijskog nadzora, znači kad je u pitanju ekologije i zaštite životne sredine, kaznena politika je, da kažem, najstrašnija po zagađivača, odnosno nivo kazni i novčanih i onih drugih, mislim na krivične i ostale, je najdrakonske. I ima smisla zbog toga što je zagađenje vazduha direktan udarac na zdravlje čoveka i na život čoveka i životne sredine. Tako da te kazne su nešto što je i nešto što opominje i nešto što, ajde tako kažem, tera te potencijalne zagađivače da učine sve ne bili zaštitili životnu sredinu, odnosno kvalitet vazduha koji udišemo. Ono što je pohvalno, to je da je opština Šid protekle godine sprovela akciju iskorenja ambrozije. Prošle godine je rađen kompletan tretman ambrozije na teritoriji opštine Šid. Prvo što nam je bila ideja, znači da je lociramo. Ok, urađeno je neko mapiranje i po tom mapiranju smo videli da toga ima više nego što i može se zamisliti. I onda nismo stali tu, nego smo naravno nastavili i sa fizičkim i hemijskim uništavanjem samih biljaka u onom periodu kad je to bilo moguće, odnosno kad ona ne donosi polen i kad svojim uništavanjem ne bi doprineli da je samo još više raširimo. Naravno, to je jedan sveobuhvatan i, da kažem, višegodišnji posao. Deo toga smo uništili, pogotovo oko naselja sa kolektivnim stanovanjem, oko škola, vrtića. To je ono što je bilo, da kažem, prioritet što je rađeno. Za 2019. godinu je također planirana izvesna količina sredstava za ovaj posao. Ja se nadam da će uspešno biti urađen kao i ovaj 2018. odnosno da će naši sugrađani imati bar malo čisti vazduh, odnosno da će moći da kaže manje alergije ima koje je izazvana ambrozija. Najlepše hvala na razgovor. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Blaženka Đerčan.